Advokatici Mirjani Pajković iz Berana od danas je privremeno zabranjeno da se bavi advokaturom do okončanja disciplinskog postupka. To je jednoglasno odlučio Upravni odbor Advokatske komore zato što je Pajković, uprkos štrajku advokata, odlučila da po službenoj dužnosti zastupa Nikšićanina Luku Krivokapića, osumnjičenog za ubistvo sugrađanina Matije Vujovića. Bez branioca, osumnjičeni ne bi mogao da bude saslušan, a samim tim ni da mu bude određen pritvor. Pajković ovakvu odluku komore, na čijem je čelu Zdravko Begović, ocjenjuje neustavnom. O ovakvu odluku advokatske komore neću poštovati, privremenog je karaktera i za mene apsolutno nema nikakvu pravnu snagu, jer je neustavna i nije u skladu sa zakonom o štrajku, članom broj 3, koji propisuje da je štrajk dobrovoljan. Današnjom odlukom Upravnog odbora advokatska komora je pokazala da je štrajk prinudan. Iz advokatske komore objašnjavaju da advokati moraju poštovati odluke organa komore i poručuju da postupanjem njihove koleginice nije prekinuta obustava pružanja pravne pomoći. Upućujemo javnost da je postupanje advokatice Pajković protivno odlukama Upravnog odbora advokatske komore i da predstavlja težu povredu dužnosti advokata. Apelujemo na organe izvršne vlasti da svojim izjavama ne vrše pritisak na advokate i ne stvaraju pogrešnu sliku javnosti o advokatima i advokatskoj profesiji. Pajković se pita kako to da joj se stavlja na teret to što je uprkos štrajku advokata pružila odbranu osumnjičenom Krivokapiću, ako je predsjednik komore Zdravko Begović pozvao kolege da ga neko od njih zastupa. Javnost je dala najbolji sud o mom jučerašnjem postupku, a o njihovom će dati nadležni organi, jer ću svoja prava štititi pred nadležnim institucijama. U konačnom, moje znanje i uvjerenje o položenom pravosudnom ispitu, kao i hrabrost da odluke donosim nezavisno i samostalno, a ne da pokazujem slijepu poslušnost, mi niko ne može oduzeti. Pravnik Boris Marić smatra da je odluka advokatske komore neosnovana jer niko ne može biti prinuđen da štrajkuje ukoliko to ne želi. Nemam dilemu da štrajk mora da bude dobrovoljna kategorija, da je to nesporno, da to proizilazi iz određenih ustavnih rješenja, tako da se ne može trpjeti bilo kakva posljedica zbog odluke da se neko pristupiti štrajku ili ne. Ne mogu nikakvi interni akti, a posebno njihov način tumačenja, biti iznad ustava i zakona. Razdvojiti u bitno ono što su legitimni zahtjevi štrajka, ono što je dobrovoljnost štrajka od onoga što su prava pojedinca, pa i prava advokata kao pojedinca. Za pojedine advokate je sporno i to kako je Pajković angažovana po službenoj dužnosti s obzirom na to da mnogi od njih sa spiska nisu kontaktirani prije nje. Suspendovanu advokaticu juče je, prema informacijama Vijesti, obezbjeđivala policija od Berana do Podgoričkog višeg suda i nazad kada je obavljeno saslušanje osumnjičenog. Zato je Savjet za građansku kontrolu rada policije, na čijem je čelu advokat Zoran Čelebić, zatražio od VD direktora uprave policije Zorana Brđanina da ih informiše po čijoj odluci i zbog čega je policija obezbjeđivala, kao i na osnovu čega joj je određeno policijsko obezbjeđenje. Za prvih 8 dana štrajka advokata, samo pred Podgoričkim osnovnim sudom, odloženo je ukupno 630 suđenja. Nakon prekida štrajka, sudije će morati da zakazuju suđenja u novim terminima. Stvar dodatno komplikuje što već krajem jula zaposleni u sudovima idu na kolektivne godišnje odmore, tako da će građani na pravdu, ukoliko se ubrzo ne postigne dogovor vlade i advokata, čekati duže nego što je to do sada bio slučaj.